Ove godine se navršava 28 godina kako su borci i starješine 511. slavne, 505. viteške i 503. slavne brigade u saradnji sa drugim jedinicama 5. korpusa oslobodile Bosansku Krupu. Kao i prethodnih godina i ove godine Dan oslobođenja i Dan grada Bosanska Krupa je obilježen brojnim kulturno-zabavnim, sportskim i memorialnim manifestacijama. Između ostalog, upriličeno je svečano otvaranje spomen sobe 511. slavne brdske brigade. Uglavnom smo nastojali da u jednom kontinuitetu krenemo od 1992. godine i da tako prateći ovaj dokumenta dođemo do 17.9.2005. godine kad se oslobodila Bosanska Krupa. Sa raspoloživim dokumentima i predmetima pokušali smo da predstavimo veličinu borbe boraca i starješina 511. slavne i da na neki način odamo poštu svima onima koji su dali svoje živote za oslobođenje Bosanske Krupe i Bosne i Hercegovine. Organizacija porodica šehida i poginulih boraca Bosanska Krupa je u proteklom periodu implementirala projekat rekonstrukcije spomen sobe 511. slavne brdske brigade, tokom koje su postavke u spomen sobi potpuno preuređene u skladu sa novim i savremenim rješenjima. Moram napomenuti prvo da ova soba je produkt nečijega, prvo zle namjere nečije, a nastala je sa domoljubljem, nastala je sa herojima iz naše općine, pa i šire, pošto ovdje ima šehida koji su iz Bosanskog Novog i drugih općina okolni. Zašto ovo napominjem? 511. slavna brdska brigada nastala je kao prognanička brigada na Ledini, upravo ovdje u Pištalama, Jezerskom, pa i dijelom u Cazinu i na samoj lokaciji u šumi, odnosno na Ledni, na Perni. Mi smo kroz naše programe i kroz budžet uvijek planirali sredstva za obilježavanje, za izgradnju spomen obilježja i sve ostalo što je vezano za kulturu sjećanja. Ovdje bih napomenuo, u ministarstvu u proteklom periodu mi smo planirali sredstva za muzej 511. i ono se i u ovom budžetu planirano. Međutim, nismo uspjeli naći pogodnu lokaciju unutar samog grada. To bi trebalo biti najefikasnije bi bilo da bude u samoj gradskoj zoni. Međutim, evo, do današnjeg dana mi nismo uspjeli naći adekvatnu prostoriju. 2006. godine je udaren kamen temeljac za izgradnju objekta gdje je smještena spomen soba. U spomen sobi se između ostalog nalaze fotografije 503 poginula borca.